U zvorničkoj mjesnoj zajednici Čelopek počela je izgradnja ambulante porodične medicine u okviru projekta HASEP, koji podrazumijeva jačanje primarne zdravstvene zaštite. Osim izgradnje nove ambulante, predviđena je i rekonstrukcija jednog sprata Doma zdravlja u Zvorniku. Vrijednost projekta je 470.000 maraka, a u finansiranju učestvuje Vlada Republike Srpske sa 70% i lokalna uprava sa 30%. Radovi na izgradnji nove ambulante u Čelopeku počeli su prije 20 dana i mještani ovog sela, ali i susjednih, dobit će moderan objekat koji ispunjava sve standarde i norme za rad ambulante porodične medicine. U izgradnju već čekamo duže vrijeme. Znači će nam mnogo. U ovom našem selu ima oko 2.500 registrovanih liječnika doma zdravlja. Ovo će nam smanjiti troškove putovanja. Mislim da će to stvarno poboljšati situaciju. U okviru ambulante, osim ljekarskih ordinacija, nalazit će se i soba za intervencije, priručna laboratorija, a bit će izgrađena i rampa za invalide, kao i angažovan dodatni tim porodične medicine. Do sada je ambulanta bila smještana u iznajmljenom, skučenom prostoru gdje je radio samo jedan tim. Veoma značajno za kompletno selo, veoma lakše za djecu, za stare osobe, za sve. Bliže mi odavde doći nego ići Zvornik plaćati prevoz za ovom pješke. Pa iće s tim mještanima mnogo lakše. Neće plaćati prevoza ništa ovdje, sve odmah ima i nalaz krv, biće da se vadi sve živo. Nova ambulanta pružit će bolje uslove pacijentima iz Čelopeka, ali i okolnih sela, ulica, ekonomije i Tršića. Mi ćemo dobiti jedan moderan objekat koji je značajan, znači, za mrežu ambulanti i za sam dom zdravlja, a naravno najveću korist će dobiti mještani. Prvo što ćemo imati veći kapacitet, a naravno moći se, znači, da se pruže sve one potrebne usluge što se tiče same porodične medicine. Nakon vaskršnjih praznika počet će i rekonstrukcija dijela doma zdravlja, a predviđeno je da nova ambulanta počne sa radom u septembru.